Poštovani gledaoci, dragi postači, assalamu alaikum. Idemo u susret novom ramazanskom danu. Ispraćamo dakle ove trenutke dok lijepo sehurimo. Nadamo se da ste dobrog raspoloženja i da vam godi ovo naše predsehursko druženje. U našem programu danas ovog jutra smo ugostili Hafiza Zahri Defendiju Rešića, imama džemata Lukovo polje Međlis Islamske zajednice Zenica. Hafiza, assalamu alaikum i dobro nam došli. Alaikum salam, rahmetullahi wabarakatuh. Bolje vas našao. I salam vama i vašim gledalcima. Ramazanska atmosfera na nivou? Alhamdulillah, ko Ramazan. Da, to nam je drago čuti. Jedna od zanimljivih tema o kojoj se u Ramazanu uvijek govori, Hafize, jeste darežljivost. Pa evo, predlažem da i mi ovog jutra nekoliko minuta ovog našeg druženja posvetimo upravo ovoj temi. Je li darežljivost jedna od najljepših čovjekovih osobina? Pa ona svakako spada u ona plemenita svojstva kojima se svaki čovjek, a naročito vjerni, dakle, treba okititi i ona je dokaz naše bogobojaznosti i naše svijesti o tome ko je stvarni gospodar imetka, odnosno svega što imamo, posjedujemo, a sama riječ darežljivost, kad bi je ova prva, ova, dakle, kovanica, dar, dakle, trebamo shvatiti da je to dar koji mi samo treba da proslijedimo, dakle, metak je Allahov dar koji nam je On dao i mi smo to samo, dakle, zato što taj dar prosljeđivamo, Allah dželešanu nas mnogostruko nagrađiva, što On kroz Kur'an, a i poslanik sallallahu alejhi ve sellem kroz hadise, dakle, to jasno poručuje nam. Da, evo, kada ste pomenuli ajete i hadise o ovoj temi, hajde da izdvojimo u nastavku nekoliko ajeta o tome. Pa ajeti su mnogobrojni, dakle, onaj Kur'an je prožet tim, dakle, onaj Allahovim, dakle, porukama. Navećemo samo neke, gdje Allah dželešanu kaže, dakle, nećemo sve citirati arapske tekste zbog vremena. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu wa huwa khayrur raziqin. Dakle, vi nećete nešto udjeliti, a da On to neće uvećati. Dakle, On je najbolji, On je onaj koji najbolje opskrbljuje. Na tome je Allah dželešanu, vi ćemo kroz par kuranskih ajeta, gdje Allah dželešanu nas postiće i daje nam do znanja i naše je samo da budemo ubjeđeni, dakle, u to. U nas sve je stvar ubjeđenja, dakle, i čitav naš odnos prema Allahu dželešanu jeste koliko smo ubjeđeni u ono što gospodar nam poručuje i poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, vi nećete nešto udjeliti, a da On to neće uvećati. Prema tome, a naročito u mjesecu Ramazanu, to uvećanje je mnogostruko. Dakle, Allah dželešanu, jedan nas poslanik onaj obeseljava pa kaže da u jednom od hadisa da se opska vjernicima, dakle, vjerniku muslimanu u Ramazanu uvećava. Pa onda drugom kuranskom ajetu Allah dželešanu govori, dakle, dobro koje udjelite vaše je. Onda nam, dakle, dobro koje udjelite vaše je, ali ima uslov, dalje nastavlja, dakle, ono što udjelite, dakle, dijelite radi Allahovog, dakle, da bi, samo u želji za Allahovim lice, dakle, u ime Allaha dželešanu. Pa onda, dakle, ono što udjelite, to će vam se nadoknaditi. Dakle, Allah nikoga neće oštetiti. Na tome svako onaj, dakle, udjeljiva prema svome, kako Allah govori kad nas postiče da požurimo u činjenju dobra, pa ko će zaslužiti, dakle, onaj džennet, prostranka u nebesa i zemlja. Ellezina yunfikune fisserai veddarai. Oni koji udjeljuju kad su u izobilju, kad su u oskudici. Dakle, nije važna količina, nego je važno koliko smo mi svjesni da u našim mogućnostima, u okviru naših mogućnosti pomognemo, dadnemo i da tako zaslužimo nagradu koju Allah dželešanu obećava u kuranskom ajetu: meselul ladina yunfikuna amwalan fi sabilillahi kemesali habatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habbatin wallahu yudafiru man yasha wallahu wasi'un. Dakle, oni koji imanja svoja troše na Allahovom putu liče na onoga koji posije zrno iz kojeg nikne 7 klasova, u svakom klasu 100 zrna. A onda wallahu yudafiru man yasha, a kome hoće Allah daje više. Koliko je to više, to ne trebamo se mi o tome zamarati, nego, dakle, to Allah dželešanu, dakle, nagrađiva svog roba obilato. Ali uslov je, kako odmah dole kaže, ellezina yunfikuna amwalan fi sabilillahi thumma la yutbiuna ma anfaku mennan wala adan lahum ajrun inda rabbihim wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Dakle, on obećava nagradu i takvi neće,
Dakle, bojati se i tugovati, ali ko u ovom kuranskom ajetu, oni koji troše imanja, ali to ne poprate sa prigovaranjem i uvredama. Dakle, tu treba biti opren. Dakle, gore smo vidjeli uslove u ime Allaha da se daje da, ta svijest, bogobojaznost, a onda da to ne bude popraćeno i da ne bude shvaćeno da mi nekome činimo dobro što mi dali onaj siroma od nas manje vrijedan, kako to kaže Gazalija, onaj tumačeći o da mu se Allah smiluje, tumačeći dakle o zekat, on kaže neka se bogataš ne zamišlja da je on da je siroma manje vrijednosti, nego je obratno, dakle onaj siroma je ta koga Allah Ljšanu poslao njemu da on može svoj imetak da očisti i da dakle to proslijedi samo da ono što mu Allah Ljšanu da bude tako pokaže svoju zahvalnost u tome. Poslanik alejhiselam je poticao svakako na darežljivost, a evo znamo da je u Mubarek mjesecu Ramazanu u kojem se nalazimo bio najdarežljiviji. Ja kaže se da je bio, kaže Aisha, dakle bio darežljiviji od blagog povjetarca, a najdarežljiviji bio u mjesecu Ramazanu. Pa i mi trebamo biti posticani, jer on je u najvećem stanu nekoliko hadisa, kada je on pitao svoje sahabe kome je od vas draži metak, nasljednika od vašeg, pa su ashabi začinom pitali, jer niko dakle normalno ne bi ona da mu bude draži. Pa kaže, nema, svakom od nas draži naš imetak nego imetak nasljednika. Dakle, ono što podijelite, vaše je. A ono što ostane, to je imetak, dakle, nasljednika. Pa kad jednom zaklao ovcu, pa pitao, kaže, Aisha Djelana pitao šta je ostalo, pitao na Aisha Djelana, onaj majku pravni, kaže, ostala je plečka. Samo je plečka ostala. A onda poslanik selam kaže, sve je ostalo osim plečke. Dakle, čovjekovo je ono što pošalje, što podijeli, jer ne zaboravimo da svako jutro, kao kaže poslanik selam, svako jutro kad ljudi osvanu, silaze dva meleka koji, dakle, jedan moli i kaže, ja rabi gospodaru, uvećaj, povećaj onome koji troši imetak, do koji udjeljuje. A drugi govori, gospodaru, upropasti, i metak onoga dakle, koji škrtari. I zato uvijek je biti na strani, bolje na strani ovoga za koga meleki moli dakle, da uveća. I kad vjernik shvati da je uvećanje u tebi, da nema gubitka, dakle, bilo da se to radi o zekijatu, da se radi o običnoj sadaki, dakle, bilo koje davanje ne treba gledati na količinu, normalno i bogatiji će davati više, ali ne trebaju nikad dakle, da budu umišljeni da su oni nekome tu valjali. Nego su valjali prvo sebi, dakle, jer to je ono što im Allah dao mogućnost. Zato poslanik selam kaže u jednom hadisu, onaj dio hadisa citirati, dakle, dunjaluk je, kaže, za četvrste ljudi. Prva kategorija, to su oni najbolji, jesu oni kojim Allah dao i znanje i metak. Pa oni, kaže, su bogobojazni i s te bogobojazni pomažu svoju rodbinu i svjesni su udjela, dakle, onaj Allahovog u tome, dakle, oni znaju ko je stvarni gospodar toga, to je najbolja kategorija ljudi. Onda ima i druga kategorija, je, to je kojima je dato znanje, ali nema imetka. Ali oni iskreno kažu, ja rabi, kad bi i nama dao i mi bi to. Pa će oni imati istu nagradu koju vi što imaju. A onda su dolovi treća kategorija, čovjek kojima je Allah dao imetak, ali nema znanja. Dakle, nema znanja gospodara, nema znanja. I on to troši, ono što kažu, nemilice troši. A ne pomaže rodbinu, ne priznaje Allahov udjel u to, to je kad je najgora kategorija ljudi. I ona četvrta koja niti ima jedno ni drugo, dakle, ni metak, ni znanje, a govori, kad bi meni dao i ja bi to, oni su, kaže, isto kao ova treća kategorija. Dakle, imaju grijeh koji je, zato što neće tu raditi. Da, Ramazanski Mubarek dan, i kada govorimo o darežljivosti, naravno, ona je aktuelna tokom cijelog čovjekovog života, ali evo, Ramazanski dani su nekako posebna prilika za to. Pa je, zato što je, rekli smo da se uvećava, kako se uvećava opskrba, tako kako se vrednuju i djela naša u mjesecu Ramazanu, kako je Allahova milost, naročito, dakle, gdje svaka desetina Ramazana ima posebne dekike Allahove milosti, ona zadnja je, dakle, kad oprašta i od džehennemske vatre. Zato u svemu treba da nam bude uzor poslanik selem i njegova najbolja generacija muslimana ashabi. Ja ću, dakle, sam navesti onaj primjer ashaba Abdurrahman ibn Aufa, radijallahu, koji je bio jedan od onih 10 ašara mubešere. Dakle. Govorim da bismo bili svjesni ovoga davanja. Dakle, Abdurrahman ibn Auf je
kada je poslanik selam preselio, njemu je poslanik alejhiselatu vesselam učio dovu da ti Allah podari bereketu i metku. I Allah mu je dao. I on kaže, bilježi se tamo da je jedne prilike stigla karavana od 700 deva na tone, jer bio je bogat, ovo što danas zovu milioneri, ovaj multimilijarderi. Dakle, stigla je karavana i Aisha radijallahu anha je rekla, pošto on uzeo na sebe obavezu da se nakon poslanikove smrti brine o ženama, majkama pravovjernika, dakle njegovim ženama, poslanika sa selem, i ona je rekla, Abdurrahman ibn Auf, kada je čula sam poslanika, ali sad sam je rekao, Abdurrahman ibn Auf će ući u džennet pužući prije nego što njegove kamele kleknu. I dolazi njemu obveseljivač i kaže, Abdurrahman, čuo sam to, kaže, i odmah trči, dakle, a iši kaže, o majko pravjeni, jesi to ti čula da Allah poslanika? Kaže, jes. Kaže, ja imam želju da uđem uspravno u džennet i sve dajem na tom putu, kaže, da se podijeli. A kad mi budemo svjesni toga da ono što Allah kaže, da to toliko nagrađiva, poslanik, kada sad znam nas, ona obeseljava toliko da ne umanjiva imetak, onda ćemo mi biti onaj, makar kopija od ove najbolje generacije, jer Osman ibn Affan radijallahu anhu je jednom dao, došla njegova karavana od 1000 tovarnih deva i dolazi trgovci, nakupci, kaže, mi ti dajemo 2 dirhema, dajemo ti 3 dirhema. A on sam kaže, ima onaj koji daje, plaća više. Pa ko ti kaže, plaća više? Kaže, plaća onaj koji daje 10-struko, a to je gospodar. I svi 1000 deva, dakle, sa tovarima, daje, sirotinje se podijeli, a tada je bila oskudica u Medini. I ovo su najbolji primjeri, najbolja škola, najbolji učenika kod najboljeg učitelja, da primjerimo to u mjesecu Ramadan Šerif. Ako Bog da. Hafiza, evo vidimo i kroz naš prozor kroz koji možemo vidjeti, ljudi polako već idu na sabah namaz, dakle približilo se jeli vrijeme posta, početka posta za ovaj Mubarek dan. Vama hvala na gostovanju u sehurskom programu i da vas Allah Đelešanuhu nagradi za to. Svija da nas Allah nagradi, primi naš post, naše ibadete i da to nađemo na vagi naših dobrih djela. Amin. Poštovani gledalci, vama hvala za pažnju i svakako poziv da ostanete uz naš program. Assalamu alaikum.